Tradicionalna i stručna priznanja za izvanredna dostignuća iz informatike koja dodeljuje Društvo za informatiku Srbije i ove godine uručena su najboljima. 13. aprila na svečanom skupu u Privrednoj komori Srbije prestižnu plaketu DIS osvojili su za razvijen i izveden informacioni sistem kompanija Telekom, za telekomunikacioni informacioni sistem i kulturna mreža projekat Rastko za međunarodni sistem za digitalizaciju knjiga pod nazivom Distribuirani korektori Evropa. Za najbolji portal ili web sajt, web prezentacija dnevnog lista Politika. Takođe, žiri je pohvalio web sajt Sokobanje, koji je pokrenuo, dizajnirao i održava Saša Stojanović, profesor geografije. Za razvijen i primenjen informatički proizvod, kompanija RB General Economic za domaći uređaj AVL System Fox za satelitsko praćenje vozila i upravljanje voznim parkom. Plaketa Društva za informatiku Srbije predstavlja zgodnu priliku da se napravi jedan presek stanja informatizacije u zemlji i upravo moja impresija je da je u proteklih godinu dana došlo do značajnog napretka u kvalitetu informacionih sistema, kvalitetu web sajtova i u kvalitetu uopšte ponude domaćih informatičkih proizvoda i usluga. To je rezultat relativno boljih uslova za delatnost u ovoj oblasti, ali iznad svega je rezultat subjektivnih doprinosa pojedinaca, jer su se i ovog puta pojedinci koji su ovladali vrhunskim znanjima iz oblasti ICT-a pokazali vrlo kreativni, vrlo inventivni i učinili su veliki pomak. To se, na primjer, vidi na tome da mi imamo sad u Telekomu jedan kompleksan informacioni sistem koji je pokrio sve poslovne funkcije. Danas je nemoguće u Telekomu zamisliti funkcionisanje tog velikog sistema bez informatičke podrške. Takođe, kada gledamo web sajtove, mi vidimo da je došlo do velikog pomaka u kvalitetu web sajtova, da je tehnika dizajniranja web sajtova značajno otišla i da je veliki broj web sajtova koji ima i web servise kao jedan vid neposredne primene. Takođe i u pogledu kvaliteta domaćih informatičkih proizvoda ostvaran je značajan rezultat, jer eto imamo domaći proizvod koji može da služi za satelitsku komunikaciju, odnosno za satelitsko upravljanje resursima na zemlji. Znači, sve ovi rezultati pokazuju da informatika u pogledu potencijala koje ima napreduje i mi apelujemo i ovom prilikom da se informacione i komunikacione tehnologije od strane menadžmenta i političara više iskoriste kao velika šansa za modernizaciju i razvoj Srbije.